Porodična medicina Doma zdravlja u Trebinju obilježava 10 godina rada. U Trebinju nas očekuje Marija Vujović. Jubilej je obilježen skromno, a akcenat je stavljen na dječju svijest o značaju ljudskog zdravlja. Tim povodom učenicima 4. razreda osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj održano je predavanje o zdravlju i njegovom očuvanju. Bila je ovo ujedno i prilika da se ocijeni dosadašnji rad najveće službe Doma zdravlja. Specijalisti porodične medicine Trebinskog doma zdravlja predavanje su posvetili zanimljivim temama prilagođenom dječjem uzrastu. Vrlo brzo se kroz dijalog došlo do odgovora kako očuvati zdravlje, kako se hraniti, koliko je bitna fizička aktivnost i lična higijena. Moramo jesti zdravu hranu, trenirati, prati ruke, zube i čuvati higijenu. Plaše li se djeca ljekara, posebno je pitanje kojim su se pozabavili ljekari. Da li možemo nešto da promijenimo ili mi u neku ruku učimo od njih da poradimo i na našem radu. Znači, ovo je uzročno-posljedično, da budemo bolji i zdravlje da očuvamo i da mi kvalitetniji radimo, da razbijemo tabue. Služba porodične medicine Trebinskog doma zdravlja nakon 10 godina ima 15 timova, od kojih jedan funkcioniše u Lastvi. Ljekari porodične medicine su ljekari sa najvećim brojem kontakata. Pristup porodičnoj medicini je otvoren i neograničen. Dakle, nama pacijent dolazi više puta i vi u tim posjetama stičete, upoznajete se i stičete taj partnerski odnos. Ciljem je u budućnosti unaprijediti rad porodične medicine i podići nivo usluge na još veći nivo. Povjerenje i saradnja sa pacijentima je, kažu ljekari, od presudnog značaja. Evo i danas smo zakazali sinoć pregled, tako da smo prezadovoljni. Negativne strane porodične medicine prema riječima pacijenata odnose se uglavnom na zakazivanje pregleda i promjenu ljekara. Prednosti ovakvog načina rada u odnosu na prethodni pokazale su se, kažu, kao daleko veće.